Pripadnici MUP-a Republike Srpske i Policijske uprave Istočno Sarajevo nastavljaju operativne aktivnosti u saradnji sa pripadnicima MUP-a kantona Sarajevo kako bi se pronašli i procesuirali odgovorni za ubistvo sarajevskih policajaca i rasvjetlilo ovo krivično djelo. Sve svoje raspoložive kapacitete u mjesecu oktobru smo stavili na raspolaganje i podigli smo pripravnost policijskih službenika na području policijske uprave na najveći mogući nivo. U tom smislu mi saradnju sa MUP-om kantona nastavljamo, već u srijedu ćemo održati jedan zajednički sastanak kako bi ta saradnja bila podignuta na još veći nivo. Nedavno smo imali jedan napad na policijskog službenika ovdje u Palama, također to lice smo identifikovali, lišili slobode, predali tužilaštvu uz izvještaj o počinjenom krivičnom delu i prema tom licu određena mjera pritvora. Dakle, kada su pitanje i napade na policijske službenike, mogu da kažem da će i buduće naše aktivnosti, kada je u pitanju represija, biti podignute na veći nivo kako bi životi naših policajaca bili zaštićeni. Šehovac je istakao da pripadnici policijske uprave Istočno Sarajevo preduzimaju sve neophodne mjere kako bi predstojeći događaj i štićene ličnosti bezbjedno boravile na ovom području. Imaćemo puno posla u narednom periodu, prije svega očekuje nas i obezbeđenje koncerta na Olimpijskoj planini Jahorni i koncertove Svetlani Ražnatović, koji će biti održan 1. decembra. Posle toga nama kreće i zimska turistička sezona, gdje zajedno sa drugim organizacijom jedinicama MUP-a Republike Srpske ćemo preduzeti sve neophodne mjere radnje kako bi ova zimska turistička sezona protekla bezbjedno. U oktobru su registrovana dva krivična djela u vezi sa zloupotrebom opojnih droga. Nedozvoljena, odnosno neovlaštena proizvodnja i promet opojnih droga, kojom prilikom je oduzeto 2 kg i 270 grama marihuane i 30,63 grama spida. Napomenuo bih još da smo registrovali dva krivična djela iz oblasti krivičnog zakona, odnosno krijumčarenje ljudi, krijumčarenje lica, gdje su na području policijske uprave prijavljena tri lica koja su zatečena prilikom vršenja krivičnog djela krijumčarenja lica, a odnose se na 15 ilegalnih migranata. Što se tiče oblasti javnog reda i mira, tu možemo reći da je stanje dobro. Evidentirano je 36 narušavanja javnog reda i mira. Ukupno je registrovano 45 prekršaja, a prijavljeno je 40 lica. U mjesecu oktobru dogodilo se 87 saobraćajnih nezgoda u kojima nije bilo smrtno stradalih, a zbog kršenja Zakona o bezbjednosti saobraćaja sankcionisano je 2120 lica.